Bismillahirrahmanirrahim. Inna alhamdulillah nahmaduhu ta'ala wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Draga braćo i cijenjene sestre, selamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Čujemo. Naše večerašnje predavanje, inšallah, nosi naslov popuštanje u vjeri. Popuštanje u vjeri. I nadam se da ukoliko je neko pročitao prethodno naslov predavanja, nadam se da ga niko nije pročitao bez ovog prvog harfa, odnosno slova u naslovu, pa da to bude opuštanje u vjeri. Ili možda da mu se učini da ovo se ne vidi baš najbolje, pa da umjesto popuštanje ispadne dopuštanje. Često puta dvosmislenost zna biti razlogom da nešto neko učini ili ne učini. Pa oni koji hoće da nešto sebi olakšaju, da protumače kako njima godi, kako nalažu njihove strasti, on vrlo često puta ovako baš postupi. Neke jasne stvari kao pročita, kao razumije, kao shvati da se odnosi na nešto drugo, i upravo to zna često biti razlogom da se desi, pa između ostalog i ova stvar, da čovjek popusti u nekim osnovnim stvarima u Allahovu i subhanahu wa ta'ala vjeri. Moj cilj večerašnji bi bio ispunjen kada bi svako od nas ispravno razumio, zapamtio i možda nekog podučio jednoj priči s kojom ćemo otpočeti večerašnje druženje, a to je priča o jednom pijetlu horozu koji je imao, kao i ostali horezovi, imao adet, običaj da pjeva kod nastupanja svakog sabaha. Kada bude sabahsko vrijeme, taj bi horoz svakoga jutra pjevao. Pa jedne prilike došao mu njegov gazda, vlasnik, i kaže: stani malo više, neću da mi tako rano pjevaš. Od sutra nema pjevanja kukurikanja na sabah. Ako i dalje budeš tako radio, počupat ću ti perje i zaklaću te. I počeo horoz da misli, premisli. Pa kaže: ovamo imam prijetnju, ugrožen mi je život, šta da radim? I odustane od učenja, odnosno od pjevanja u vrijeme sabah namaza. Pa je tako trajalo jedno izvjesno vrijeme, pa mu dolazi ponovo njegov vlasnik i kaže: slušaj malo, od sutra hoću da mi kokodačiš kao kokoška. Ako ne budeš, znati se šta će se desiti. Počupat će ti perje i zaklaće te. Pa opet misli o horoz, kaže: šta ću, moram. Pa od sutra počeo da kokodači kao kokoška. I prošlo opet izvjesno vrijeme, dolazi mu ponovo njegov gazda i kaže: stani malo, od sutra hoću da mi nosiš jaja, hoću da mi sneseš jaja. Jer ako mi ne sneseš jaje, ode ti glava. Pa šta je rekao ovaj horoz? Kaže: kamo sreće da sam bio ubijen kada sam učio ezan. Kamo sreće da sam bio ubijen kada sam učio ezan. Vrlo često ljudi upravo na ovaj način žali za onim što su učinili u svome životu i možda priželjkuju da ih je možda i smrt zadesila dok su bili, poput ovog horoza, na pravom putu,
onako kako je Allah subhanahu wa ta'ala zadovoljen. Iako je priča simbolična, u sebi nosi mnogo poruka. I vjerujte, kada bi samo čovjek razmislio o ovome i držao se principa kojim je Allah subhanahu wa ta'ala dao, pa kao što je bilo normalno da horoz uči, ajde kažemo, ezan, da budi ljude na sabah namaz, tako isto normalno da se čovjek ponaša u skladu Allahovi subhanahu wa ta'ala zakona i propisa i da se vlada njima. Jer oni koji su sa druge strane, a to su prvenstveno šeitan, zatim nevjernici, pa onda i naša duša, neće biti zadovoljni dok čovjek ne dođe na ovaj nivo. Kada dođe 5-12, odnosno kako kažu kod nas, kada dotjera cara do duvara, kada više nema izlaza, toliko su spremni da čovjeka ugnjetavaju, da čovjeka pritiskaju, da mu pravi razne spletke, dok ne dođe u ovakvo stanje gdje nema više izlaza. Pa mi znamo da šeitan čovjeka navodi, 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 dok ovaj ne uznevjeruje, i onda šeitan kaže: ja se bojim Allaha, nemam ja s tobom ništa. Napušta ga. Ili znamo za nevjernike da Allah subhanahu wa ta'ala kaže da neće biti s nama zadovoljni sve dok ih ne budemo slijedili, dok ne budemo kao i oni. A i naša duša ne zna granicu. Kada bi duši pustili, opet nas bi dovela do istog ovog ishoda, to jest da bi nas uništila. I zato čovjek treba da ove stvari drži pod kontrolom i da svoje principe ne daje ni za šta. Ni za šta. Zato što je to poput jednog džerdana, jednog tespiha, kako nam je lakše to razumjeti. Kada bi mi prekinuli onaj konac i pustili, onda bi one i bobe počele se osipati jedna za drugom. Ili još jedan lijep primjer koji uvijek zaboravim da ga pokažem, da bude to malo upečatljivije, iako ga dobro znamo, maramice Palome, koje koristimo svakodnevno u kutiji. Kada izvučeš jednu palomu, šta se desi? Dobijaš drugu gratis odmah. Znači, niko te ne pita hoćeš ti izvući dvije ili će samo jednu. Znači, ti odmah automatski dobijaš još jednu gore da viri, potencijalnu, s tvoju slabost. Znači, i ona biva predmetom šeitanovog napada nevjernika i svoje lične duše, nefsa. Jer oni koji ti ne žele dobro, možeš uraditi sve ovo što smo nabrojali, da budeš poput njih i da budeš poput i šeitana, da te on ostavi pa da budeš, znači, koji i on. Da se dovedeš do najnižih granica nemorala i ovog i onog, i opet ti ne možeš zadovoljiti njihove kriterije. Pa volim ovako da spomenem neke anegdote. Kaže se da je lisica i zec, da su se dogovarali da istuku lisica i vuk. Dogovarali se da pretuku zeca. Pa kaže onaj: što ćemo zecu, nikom nije ništa skrivio. Znači, ništa, nažal, nikom nije uradio. Šta ćemo naći kao sebe? Ma kaže vuk: ništa, pitat ćemo imaš li kapu. Ako nema kape, prebit ćemo ga. E, zekane, šta ima? Evo, ništa tamo. Gdje ti nama reci, gdje ti je kapa? Pa nemam kape. Što nemaš kape? I prebiju ga. Prođe neko vrijeme, kad ponovo se dogovaraju vuk i lisica, kaže: hajmo ga opet prebiti. I ovo kaže: šta ćemo sad naći? Kaže: zna onu foru. Pa kaže: ništa, mi ćemo mu tražiti, imaš cigara. Ako kaže imam cigara, imaš sa filterom, bez filtera, ne može pogoditi. A to zec čuje te njihove dogovore i pripremi cigara i sa filterom, bez filtera, kaže: a zekane, šta ima? Kaže: evo, dobro sve. Imaš cigara? Kaže: imam. S filterom? Kaže: imam. Bez filtera? Imam. Gleda jedan drugo: a gdje ti je kapa? Pa ga opet prebio. E, tako i ovo. Znači, sve dok čovjek nosi
Na kraju će ti reći, Balio, ti trebaš da umriš. Balio, znači ne možeš, svinjetina ima svinjetina, alkohol ima alkohol. A ti si ono suljo i onda ga opet, znači ne podnose te, pa makar se ti ispustio muslimanu do najnižih granica koje možeš zamisliti i ne možeš zamisliti. Znači oni neće biti zadovoljni s nama dok ne budemo njihovog milleta, dok ne budemo kao i oni. Kada čovjek već sebi nešto dozvoli ili ne dozvoli, pa padne na neke nizine, nikako isto tako ne smije da iz te dubine da kori one ljude koji su ostali na ispravnom putu. Vrlo često ti ljudi, da bi sebe opravdali i svoje postupke, govore protiv ljudi koji su i dalje na iltizamu, koji i dalje klanjaju, koji i dalje sadrži neki osnovnih stvari koji su možda i tada bile za njih predmet. Pa kažu za djevojku, kaže, čuj, nema profil na Facebooku ili nema, ne znam, ja tim društvenim mrežama. Nema profil ili ne znam ni ja. Nemaš kad ne sjedi žena sa muškarcima, ili ne znam ja tako, znači pođu, da ti napravi neki kompleks, da ti misliš da si ti pogrešio, a ti na pravom putu. I kaže kod Arapa jedna izreka, Voddati zanijetu la uzenleti nisa u kulluhun, kaže, zinalučarka, bludničarka bi voljela kada bi sve žene na svijetu činile blud, pa da ne bude nikakve razlike između njih. Da se ne upire prstom i kažu to je ta sa takvim i takvim moralom, nego da je to postane normalna stvar, da svi to radi. I to je ono što oni želi. Dakle, čovjek bi u svojoj vjeri trebao biti poput lava. Lav, makoliko bio gladan, neće jesti travu. Lav, koliko god bio gladan i bez mesa, nećeš ga vidjeti da pase travu kao stoka. Jer on je lav. I kažu opet, malo da se našalimo, kaže, jedino biće ili stvorenje kojeg se lav boji, kaže, je lavica. Pa kaže, brate, ako se boji žene, znaj da si ti lav. Tješimo se. Dakle, čovjek tu popuštanje u vjeri ili ostavljanje tih nekih vjerskih stvari koje dolaze od Allaha subhanahu wa ta'ala i njegovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, ne radi to što je to njemu teško, pa da kaže, Boga mi, ne mogu više izdržati, pa uradi nešto. Obično tu se kriju neki drugi u sebebi, jel, razlozi koji su vezani za njegovo srce, za njegovo unutrašnje stanje. Mi znamo kada čovjek ode da uradi nekakav nalaz, nekakvu pretragu. I onda dođu nalazi i pokažu ti u stvari šta je s tobom. Ti ovamo misliš da si momak na ženidbu, da to sve puca od snage, kad hop, pogledaš nalaz, jedna zvijezdica ovdje, druga ovdje, vrijednost ova, ne valja, ne valja, ne valja. Kažu, ništa momak, haj ti za bolnicu. Tvoje stanje nije kako treba. A šta mislite, je li tako jedan običan nalaz, znači uzorak krvi to sve očita. Šta mislite da postoji aparat ili da postoje stručnjaci koji bi mogli zaviriti u naše srce, u naš taj duhovni život, pa da nam oni izbace nalaze? A ovdje ti fali straha od Allaha, ovdje ihlasa nema nikako, ovdje zamislite te nalaze, kakvi bi bili. Ali eto, od Allahovi subhanahu wa ta'ala milosti da se to i ne vidi, jel?
jer Allah subhanahu wa ta'ala prašta, a da je to vidljivo svim ljudima, znači ne bi mi imali niti drugova, niti prijatelja, niti kod nas tijelo u svojoj blizini zbog grijeha i svog nekakvog tog stanja kojeg imamo, ne bi nas ljudi prihvatali. Popuštanje u vjeri o kojoj mi jučeras govorimo, znači neće to biti na onaj klasični kalup da kažemo to je uzimanje kredita, ne znam ni ja, odnosi se na hijab, na ovo ili ono, jer to svi ljudi znaju, znači to zna i laik kad vidi neke osnovne stvari, da je to popuštanje u vjeri. Da sjediš sa ženama, da pričaš, ulaziš u kafane, ne znam ni ja, izgledaš ko nemuslimani u svakom pogledu. Tu ne treba biti nešto iznimno pametan da se kaže da je to popuštanje u vjeri. I znači ne bi mi ni koristili se tim prozivanjima, jel da kažemo, takvi i takvi ljudi, ne. Znači nije nam to cilj, jer to je Allah subhanahu wa ta'ala ostavio kao posljedice to kada se vidi, to su posljedice i nekakvi grijesi i sramota koje Allah subhanahu wa ta'ala dao da se nakon izvjesnog vremena vidi na nama. A ono što je uzrok tih pojava je bilo prije, znači mnogo prije, jer Allah subhanahu wa ta'ala neće nikog od prve obrukati. Allah sakrije, pa ne bil se pokaju, pa hoće, pa neće. I tek nakon, nekad kad za čovjek zasluži, Allah razotkrije njegovu sramotu, pa i to ljudi vidi. Mi ćemo govoriti večeras o tom nekom malo duhovnom stanju, o tim nekim uzrocima koji dovode do toga da čovjek popusti u vjeri. A već kad popusti, znači to se vidi, to svako zna, nema o tom neki je Bog zna fajde ni govoriti. Jer obično ljudi kada se zateknu u takvom stanju, onda se on pravda, nalazi nekakva opravdanja koja su još gora od samog tog grijeha i želi opravdati svoje te postupke nečim. Kad smo već kod te zablude i popuštanja u vjeri, čuo sam jednu lijepu stvar na jednom od predavanja gdje kaže šejh da čovjek najviše čega što ga dovodi do zablude, napuštanja vjere, ne znam ni ja, ili nekih stvari od vjere, jesu dvije stvari. Prva od njih jeste, kaže, da čovjek se nekome, kako mi kažemo, naruga. Da nekog prozoveš zbog nečeg. Narugaš mu se, misliš da si ti bolji, da si ti nepogrešiv, da će tebe Allah uvijek čuvat, pa kažeš a ne zahvališ Allahu subhanahu wa ta'ala što je tebe sačuvao. I druga stvar, zbog čega ljudi najviše stradaju i odlaze, jeste, kaže, da se Allahu subhanahu wa ta'ala ne zahvaljuje na uputi. Pa in šekertum le ezide nekom. A kada bi vi zahvaljivali, ja bi vam sigurno još više povećavao. Znači, i uputa zahtijeva da čovjek na njoj kao najveći dar Allahu subhanahu wa ta'ala da zahvaljuješ da bi ti Allah još više povećao, da još više učvrstio. Čovjek, kada se prihvati vjere, trebao bi da ustraje u tom nekom, u toj nekoj snazi, u toj principijelnosti, da kada se prihvati i suneta, znamo obično kakvi smo bili u početku, sve mi hoćemo i sve praktikujemo i sve nam onekako lahko ide od ruke, čovjek bi trebao tako da ide i da nastavi u toj dubini, u toj snazi, u tom životu, jel da i dalje do čitavog svog života da tako djeluje i radi. No međutim, desi se čovjek, jel, da negdje usidri se pri kraju, da se zadovolji sa nečim površnim i onda obično takvi ljudi stradaju. Pa mi imamo, evo, najbolji nam je pokazatelj ovo naše vrijeme u kojem se nalazimo, jel, kada su velike hladnoće i vidimo da voda u rijekama, potocima počinje da ledi. Koji su dijelovi koji najprije se zalede, koji se liše tog života, tog
hareke ili tu kretanja, to su oni mirnjaci, odnosno gdje je voda izolovana. Ima nekakva mala površina vode koja je tamo negdje osjećena. To su ljudi koji odu od džemata, jel? I tamo se negdje smire i takvi se najprije zaledi, odnosno desi im se to, taj musibet. Zatim plićaci. Plićaci isto tako brzo se lede, dok ondje gdje ima dubine, gdje ima tog života, jel, tog kretanja, tu voda najzadnje, jel, ledi. Pa se desi nekakvi iznimni slučajeve kada su velike hladnoće da zaledi i taj dio, čitava rijeka zaledi. Pa neko pomisli, gleda, kaže, nema ovdje ništa. Ali ispod te kore leda, makoliko ona bila debela, opet u onim dubinama ima života. Ima života. Znači, voda i dalje tu teče, imaju životinje, znači, koje tu žive. Desi se samo malo da popusti situacija, opet ćeš vidjeti te tu najprije se ukaže voda. E tako i sa čovjekom. Onaj koji radi po tom principu, koji je uvijek aktivan, koji je uvijek u tim dubinama vjerskim, taj će zadnji stradati. I ako strada, kad više niko ne može oduprije se tim navalama, to će biti samo privremeno. Čim nestane toga, on će ponovo biti taj lav, jel, koji onaj odaje te principe svoje snage i moći. Ovako upravo je i učenje ehli sunnata val džemata. Da iman kod ehli sunnata ne može da miruje. Da kažeš jednom ušao u vjeru, kažeš la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah i kad izlaziš iz života, kad umireš, to je ta karta, znači nema potrebe ništa dodavati. Od tog nema ništa. Znači moraš neprestano svoj iman dorađivati, raditi da bi se penjao. Jer čim staneš, onda stagniraš. Jedan od lijepih primjera koje sam našao jeste jedna igračka ovako zanimljiva za djecu, gdje u vidu je lule, stavi se ping pong loptica na taj prošireni dio lule i dijete puše s ovog tanjeg kraja i ona ping pong loptica lebdi u zraku. I ti dok se konstantno, znači, pušeš, ona lebdi i, znači, na jednom je nivou. Možeš ti nju malo gore, malo gore, malo dole. Znači, nije to problem. Malo udahneš, ona spadne, ti opet pojačaš. Nije to problem. Ali je problem kad ti prečeraš, pa puhneš, misliš da moraš na mjesec lansirat, puhneš, op, spadne i spadne gdje? Ne padne više u tu lulicu, ne padne negdje na zemlju. A isto tako čovjek, kad prestane puhati, ono opet spadne. Ali opet, hvala Allahu, spadne u onu, pošto nije bio veliki pritisak, spadne u onu lulicu, pa ti Allah opet dadne šanse da ti uzmiješ snage, da ponovo zapušiš, pa opet. I to je taj Allahov rahmet, jel, s čovjekom. I pretjerivanje ne godi čovjeku nikakvo, jer ovo popuštanje, pretjerivanje, otprilike dolazi od istog korijena arapske riječi, guluv. Guluv, kad nešto pređe svoju mjeru, granicu. Pa svejedno da li to prešlo gore ili prešlo dole granicu, biva kobno za čovjeka. I Allahov poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, jel, kada govori o takvim ljudima, kaže, jel, inne dine yusrun volen yushade dine ahadun illa galebe, kaže, zaista je vjera lahka i neće se niko boriti sa vjerom, da ga neće vjera nadvladati. Pa kako smo rekli, jedne zavali podput, drugi nadput, znači s vjerom ne možeš se ti igrati kako ti misliš ili kako mi mislimo. Dakle, moramo vjeru držati onakvom kakva ona jeste. Mi ćemo večeras, kako smo kazali nakon ovog uvoda, reći par riječi o nekim od sebeba, uzroka zbog čega ljudi popuštaju, zbog čega sebi dozvoljavaju neke stvari, pa se to odrazi, jel, kao vid popuštanja
u vjeri. Popuštanje ne mora, može biti potpuno, a isto tako može biti i djelimično. Šta to znači? Da čovjek, recimo, biva u određenim stvarima full, mašala, znači sve potaman. Tim ima neke slabosti koje ne može im se oduprijeti. Pa tu popusti. Ovamo sve, znači, u redu. Ali ima nekakve slabosti, sklonosti određenim strastima, pa popusti u tome. A ovamo, znači, ostaje i dalje kako treba. Nema, znači, islam je taj koji nije ni kršćanstvo, nije ni židovstvo, jel? Nema onog puno olahko, ali ti ima puno da čovjek zateže kao što je bilo kod židova. Jedna od prvih stvari koju Allah subhanahu wa ta'ala spominje kao uzrok zbog čega ljudi okreću se od vjere, okreću se od namaza i tako dalje, jeste slijedjenje strasti. Slijedjenje strasti. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala, فَخَلَفَ مِنْ بَعْدِهِمْ خَلْفٌ أَضَاعُ الصَّلَاةَ وَاتَّبَعُ شَهَوَاتِ فَسَوْفَ يَلْقَوْنَ غَيًّا. Kaže, a njih smijeniše zli potomci koji molitvu napustiše i za požudama pođoše, oni će sigurno zlo proći. Dakle, kad čovjek napusti namaz, kad napusti od vjere, obično tu bude razlog i taj što čovjek slijedi svoje strasti. U nekim, znači, segmentima i to se odrazi na popuštanju vjere. Jer čovjek, ako želi da bude kako treba, da na zemlji vlada mir i red i harmonija, treba da se ponaša u skladu Allahovi subhanahu wa ta'ala zakona. Jer Allah jednom kuranskom ajetu veli, وَلَوْ تَبَ الْحَقُّ أَهْوَاءَهُمْ لَفَسَدَتِ السَّمَاوَاتُ وَالْأَرْضُ وَمَنْ فِيهِنَّ. Kaže da Allah za prohtjevima, da se Allah za prohtjevima njihovim povodi, sigurno bi nestalo poretka na nebesima i na zemlji i u onome što je na njima. Vjera ne može ići za našim prohtjevima. Tu bi nastali veliki neredi, ali mi možemo ići sa vjerom i to je ono što nas može spasiti. Sljedeća stvar jeste čovjek da ima nekako nakaradno, čudno, pogrešno razumijevanje vjere. Da on smatra da je on intelekt, da on može da rezumije stvari kako on misli da treba, da ulema koja je rekla to i to po toj i toj osnovi ne zna šta je prava istina i tako dalje. Imate ljudi koji tako nastupaju, pa kada pita nešto o vjeri, kaže šta god ti meni odgovoriš, ja znam šta ću raditi. Pita ga o nekom pitanju, ali kaže ti šta god meni rekao, kazao kao odgovor po tom osnovu, kaže ja znam šta ću raditi. Ima ljudi u raznim stvarima pogrešno nekakvo razmišljanje. Pa navodi Šatibi neke od, znači to se desilo, pošto je zabilježeno, dešavalo se, da su neki od Sufija i ti neki njima sličnim sekti govorili da čovjek može oženiti 9 žena. Kako 9 žena? Pa kaže po 2, po 3 i po 4 i po 1. I to kad sabereš izađe 9, ili tako? Tako su sabirale. Čudno jest, ali dešavalo se. Drugi kažu, moguće, to navodi on, znači nisam ja spominjao, kaže, dozvoljavaju da se jede, da je koža i mast od svinje, da je dozvoljeno. Zašto? Kaže, zato što Allah kaže, وَحُرِّمَتْ عَلَيْكُمُ الْمَيْتَةُ وَدَمُوا وَلَحْمُ الْخِنْزِيرِ. Kaže, vama se zabranjuje krv, odnosno lešina, i krv i meso svinja, a kaže mast i koža nisu meso. E tako, znači, nakaradnih razumijevanja ima bilo prije, među možda i ljudima koji su slovili za neke umove, a da ne bude danas kada ljudi ne čitaju više od SMS, kako se kaže, poruke. Znači, to je
granica ili nivo njihovog čitanja. Pa koliko je velika ta poruka, toliko oni mogu čitati nešto, nešto ovaj skontati. Što se tiče tog razumijevanja, pogrešnog razumijevanja vjere, imamo jedan tipičan primjer u sunetu poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kada su ona trojica došli kod njega, raspitivali u njegovoj kući i raspitivali su o njegovom ibadetu, pa su poslije toga rekli, kaže, ja se neću ženiti. Ja ću, kaže, samo klanjati, neću spavati, a ovaj drugi, treći kaže, ja ću samo postiti. Pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem ukorio te ljude koji tako razumijevaju vjeru i kaže, šta je sa onim ljudima koji govore to i to, ja postim i mrsim, klanjam noću i spavam, a i ženim se, svako ko se udalji od mog suneta nije od nas. Znači, ne možemo mi razumijevati vjeru kako nama godi ili kako mi smo to nekako sebi shvatili, nego to mora biti onako kako je došlo od poslanika sallallahu alejhi ve sellem i kaže da se vjera uzima, jel, po razumu u svim stvarima, kaže, bilo bi logičnije da se potire mest, jel, od ozdo, dole se prljaš, brate, jel, pa da malo očistiš dole čarape, mestve, šta već koristiš, a ne od ozgo. Ali nije to tako. Znači, nije to tako, nego dolazi vjera sa onim što ona hoće. Zatim, sljedeća stvar kao uzrok ti nekakvih devijacija u vjeri i popuštanja jeste psihičke prirode. Jer ima ljudi koji imaju nekakve psihičke probleme, ajde kažem, možda i poremećaje, da su umišljeni. Mi ovamo, kaže, ima bolnica koja liječi od raka, druga srce, ne znam, ja za ove bolesti odjeljenje, za ovo odjeljenje, međutim, nema nigdje odjeljenja još da su otvorili od zavisti. Da zavist ima odjeljenje na bolnici, da ljude liječi se od zavisti. Da ljude liječi od samodopadljivosti, ne znam, ja od svih ti nekakvih bolesti, od škrtosti, od svega. Sve su to bolesti koje su u rangu oboljenja možda od srca, jetre, ti neki vitalni organa. Ali, nažalost, znači, nemamo eksperte koji bi se bavili tim stvarima. Pa imamo ljude koji su takvi, koji su umišljeni previše, koji misle da sve znaju, da ne mogu sebi dopustiti nešto. Pa iz tih svih razloga i tih nekih duhovnih poremećaja sebi nešto dozvoli, ovaj, jer misli možda da su izvan ostalih ljudi i dešavaju se nekakva popuštanja u vjeri. I jedno od možda najčešćih razloga jeste da čovjek se nađe pod pritiskom okoline, pod pritiskom situacije u kojoj se nalazi. Pa imamo dosta ljudi koji svoje pridržavanje vjere dovode u sukob sa opskrbom. Da kažu, ja ako se budem pridržavao vjere, ako budem imao bradu, ne znam ja, ako budem klanjao na poslu, ostaću bez posla. Bez obzira što je taj neko, taj njegov poslodavac, ovaj, kako nedavno čujem jedan takav slučaj, a njegov poslodavac musliman neki. I možda čak bio, ajde kaže, kako ovaj navodi, bio u Ketibi, ali bio u tim nekim odabranim odredima u vrijeme rata, a kaže, pa dobro, ko je tvoj gazda? Kaže, ispostavilo se da neki Arap, njegov gazda. I ovaj se, ne znam nija, brije, nešto radi da bi ostavio, jel, neke ustupke radi da bi ostao u tvojoj firmi, u tom poslu. Mi znamo, i dosta puta se spominje, i ja sam lično navodio neke primjere, gdje ljudi tamo, mi ih nazivamo nevjernicima, ljudi koji su ovaj sa druge strane, kada odu ljudi koji se pridržavaju vjere, koji su, na kojima se vidi iltizam, i odu da radi u njegovu firmu i kažu mu, ja ne jedem svinjetinu, ja ne jedem ovaj, tako te proizvode, ja klanjam 5 puta, idem na džumu, ne znam ni ja, bolje prođu, ili kad vidi ljudi da su to takvi ljudi pošteni, jel? Bolje prođu nego one ulizice koji ostave i nešto u svojoj vjeri da bi se dodvorili, ulizali nekom. Jer ti
takvi špijuni, izdajice, oni se prvi ubijaju. Jer kažu, kad je on izdao svoj narod, nema šanse da će mene poštediti. Jel? Izdaće i mene. Dakle, kad čovjek drži do svojih principa, bude prihvaćen, pa makar i od onih ljudi koji ga ne vole u osnovi. Često imamo mi ovdje nekakve pogrešno razumijevanja kad je pitanje opskrba. Kao prvo trebamo da znamo da Allah daje opskrbu. Ali ono da razumijemo, možda kao što neke stvari banalno djeca razumiju kad im kažeš nešto, pa on to prihvati zdravo za gotovo. E tako i mi trebamo tu činjenicu prihvatiti da tu nema nikakvo kolebanje, da Allah daje opskrbu i da Allah daje koliko hoće i koliko zna da je za nas najbolje. Pa su ljudi doveli i govorili, gospodar moj, utječen ti se da ja volim nešto ili da mislim da sam ja bolje izabrao i odabrao nego što si ti meni osmislio i smislio i odredio. Znači, do te mjere da bude čovjek ubijeđen da ono što ti dolazi od Allaha, da je to za tebe najbolje. Jer mi stvarno ne znamo šta je za nas najbolje. Svi mi voli, kad nas pitao, bil ti da budeš milioner, milijarder, pa što ne bi, daj, treba mi. Ali možda nas ne bi bilo nigdje u pogledu vjere ako bi imali te neke uslove za neki raskošan ovaj život. I druga stvar, da Allah subhanahu wa ta'ala kada navodi ili daje uzroke na fake opskrbe, da su obično oni koji mi zapostavljamo na prvom mjestu. Bogobojaznost, pokornost Allahu, slijeđenje sunneta poslanika sallallahu alejhi ve sellem i ovako možda 20. I na kraju kaže i da radi nešto. To su oni materijalni, da ne sjediš u kući, nego da odeš rad, pa kažeš da poraniš. To su oni, a sve je to bitno, i da radiš, ali ovamo je daleko bitnije da te Allah subhanahu wa ta'ala zavoli, jer zamislite kako će Allah ostaviti čovjeka kojeg voliš. Hajde, ko bi od nas ostavio svoje dijete negdje u šumi i bez hrane, bez pića, da ga negdje baciš. Naše srce roditeljsko ne bi to moglo dozvoliti. Zato što nam je to dijete drago. A zamislite kada čovjek bude drag Allahu. Znači, ne možete zadesiti osim ono što ti Allah voli da se desi, što zna da je za tebe to dobro. I još jedna stvar koju treba ovdje spomenuti, da često razlog bude nekakve opuštanja što se čovjek boji za svoju djecu. Kaže, ja mogu živjeti možda, ali kako će ja osigurati svojoj djeci neki svijetlo, neku budućnost ili neki prosperitet ako ja budem ovakav i ovakav. Pa radi tog razloga on napusti nešto od vjere. A Allah subhanahu wa ta'ala kada govori o ovakvim primjerima, kaže وَلْيَخْشَ الَّذِينَ لَوْ تَرَكُوا مِنْ خَلْفِهِمْ ذُرِّيَةً دِعَافًا خَافُوا عَلَيْهِمْ فَلْيَتَّقُوا اللَّهَ وَلْيَقُولُوا قَوْلًا سَدِيدًا. Kaže, neka se pribojavaju kao kada bi sami za sebe ostavili nejaku djecu za koju strahuju. I šta Allah zatim kaže, kada navodi ovaj primjer da čovjek ostavi svoju djecu, kaže, neka se boji Allaha i neka govori istinu. Ako se bojiš za svoju djecu, boj se Allaha, pa će Allah subhanahu wa ta'ala tvoju djecu sačuvati. I budi od onih koji govore istinu, koji su na istini. Znači, Allah te neće iznevjeriti. Ono najbolje što čovjek može ostaviti svome djetetu nisu milioni, nije napravljena kuća, auto, garaža, ne. Nego je to bogobojaznost koju ćeš usaditi u njega, a i tvoja bogobojaznost. Tvoja bogobojaznost je njemu bolja od tvog imetka koji ćeš mu ostaviti. Tvoja bogobojaznost. Ti budeš bogobojazan zato što znamo, jel u onoj suri kaže se da je njihov otac bio dobar čovjek. Pa je Allah zbog tog sačuvao njihov porod. Pa spominjali smo možda nekad primjer jednog očevica koji je govorio kako je peti pravedni halifa Omer ibn Abdulaziz
kaže, kad je umro, ostavio svoj djeci nešto sićušno novca. Svako dobio možda dukat dva, nešto sitno. A njegov neki rođak, koji isto bio na vlasti, kaže, ostavio ogromno bogatstvo. Kaže, pa ovaj očevidac, kaže, tako mi Allaha, vidio sam one što su imali bogatstvo kako prosije. A vidio sam ove od Omera ibn Abdulaziza, kaže, kako na Allahovom putu udjeljuju po 70 i više konja, oprema vojsku, bitku. A nije mu babo ostavio milione, nije mu babo ostavio zlato, placeve, firmu, ali je njegov otac bio bogobojazan. Pa ako hoćeš svoje dijete sačuvati i od nekih devijacija i ovo o čemu pričamo, budi bogobojazan i nauči ga lijepom, lijepom odgoju i bogobojaznošću. Zatim, još jedna slična stvar onome što smo govorili jeste da čovjek osjeća sreću i zadovoljstvo u učinjenju tih nekih stvari, u slijedjenju tih strasti. Znači, slijedi strasti i ne samo što ih slijedi, nego ima još jednu dodatnu bolest da uživa u tome. Neka čovjek nešto radi, zna da nije na pravom putu, ali i to ga sve kopka, radi, teško mu, ali ima još jedan stepen iznad da čovjek uživa u tome, pa to sigurno još više odvodi od Allaha subhanahu wa ta'ala. I još jedna stvar, da čovjek omalovažava i ne uvažava Allahove subhanahu wa ta'ala propise i njegove granice. Da se olako odnosi prema Allahovim granicama. Pa se navodi jedan primjer da jedan, kako se navodi u Sahih Buhari, da jedan kaže po imenu Ibn Ebi Nu'am, kaže, bio sam prisutan kod Ibn Omera kada je došao neki čovjek i pitao ga o krvi komarca. Krv komarca, kad ubiješ komarca, pa se desi, jel da bude krv, šta je propis toga? Pa pita njega Ibn Omer, kaže, odakle si ti? Bili su jako pronisljivi. Kaže, ja sam iz Iraka. Kaže, pogledajte ovog. Dolazi ovdje i pita me o krvi komarca, a ubili su sina Allahovog poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, to jest njegovog unuka. Čovjeka takvog iz te loze, znači najbolji potomaka poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, kaže, njega su ubili, a ovamo dolazi, pitamo nekim sitnicama. Granice Allahove hurmat, Allahove svjetinje, da bi čovjek bio na pravoj vjeri, da bio na pravom putu, treba da veliča Allahove svjetinje, a ne da ih gazi. To je kao da mi nekad radili nešto krupno, ne možemo sad neki primjer na um past, a dođemo pitamo za neku sitnicu. Šta je bogati ovaj propis, a nećemo se nikad desiti. Nikad se neće desiti, pitali smo, ono, pričali smo, sup od kornjača. Te neke stvari trebamo znati poredati. Šta je veliko, šta je sveto? Sveto je, hajde kažemo, čast muslimana. Šta znači čast muslimana? Ne da dođeš sad da ga siluješ, da mu kradeš imetak, nego čast njegov, između ostalog i to, da ga ne gibetiš, da ga ne spominješ po ružnom. Te stvari koje mi sebi, olako smo mi sebi dozvolili tu svetost, a ovamo nešto sitničarimo mi oko nekih nekih mesela ako treba ili ne treba. Poredati stvari kako treba, kako je Allah subhanahu wa ta'ala i Allah poslanik poredali i ići tim nekim redoslijedom. Na kraju, kada čovjek u moru ovog popuštanja koje vidimo oko sebe, nađemo se da nam je stalo do Allaha, da nam je stalo do vjere, stalo nam do njegovog zadovoljstva, da koliko toliko trudimo se da budemo na pravom putu, da se dajemo sve o sebe, da neke stvari ne uradimo, tada trebamo Allahu subhanahu wa ta'ala posebno zahvaljivati. Tada trebamo Allahu posebno zahvaljivati kad nas je odabrao da budemo od onih
koji slijedi sunnet poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Nije bitno pojaviti se u jednom dijelu, nego je bitno ustrajati do kraja, da čovjek ode sa ovog puta, sa ovog života, sa ovog svijeta, a da Allah subhanahu wa ta'ala bude s tobom zadovoljan. Ne da bio zadovoljan nekad, a onda ode vam da se rasrdi na tebe. Pa su ovo neke stvari koje su jako bitne za nas, da ih znamo, da ono kada se već nešto desi, da je teško samo to ispravljati ako zapostavimo ove neke ovamo uzroke. Da vidimo šta je to mene dovelo do tog pa ja radim to i to. Pa jedan od primjera, evo kad smo spominjali sjedinje sa ženama i druženje i sa ovim i onim prijateljima i ovako onako, kaže se da jedan od mladića uledao nekakve žene iz nekog plemena, djevojke šta su bile, pa su mu se dopale, svidjele. Pa je otišao, kaže, u šator, malo se dotjerao, namirisao, izašao kod njega, među te žene i sa njima pričao. Pa je naišao poslanik sallallahu alejhi ve sellem i ugledao ga u takvom stanju. Pa pita ga šta tu radiš, jel? Pa kaže, odbjegla mi nekakva deva, pa on se koraspituje za tu devu. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem zna šta je u pitanju. Pa kad god bi ga vidio, pita šta je sa onom devom, šta ima, jel si je našao? I tako non stop ga, kad ga vidi, pita ga poslanik sallallahu alejhi ve sellem šta ima sa onom devom. Kaže, dok mu nije bilo nezgodno, pa je počeo da izbjegava dolazak u džamiju i prisustvo Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, pa se odbio. Ali opet, pošto je bio musliman, znači, poželio je mešćit. Poželio je namaz. Pa kaže, gledao je vrijeme kad nema niko u džami i otišao i počeo da klanja neki namaz, dva rekiata, šta je bilo. Pa tamo kad je on počeo klanjat, poslanik sada sa nam izađe iz svoje sobe, jel? I ugleda ga. I poslanik sada sa nam sjedne, šta je već. I kaže, sad će malo odužit, on će tu biti i otiće. Ali ništa, poslanik sada čeka, ovaj je odužio, on sjedi i čeka. Pa mu kasnije kaže, koliko god ti odužio, ja neću ići odavlje. I dolazi, vidi, nema više onaj smisla, jel, da odgovlači i skrati namaz, duže poslaniku, sallallahu alejhi ve sellem. Pa ga on opet pita šta je sa onom odbjeglom devom, kaže, Allahu poslaniče, tako mi Allaha, nikad mi se od kako sam primio islam nije pobjegla deva, nisam ikad tražio. Pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem ga udario, jel, po prsima, gdje već, kaže, rahimakallah, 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 i kaže, nikad više to nije radio. Sa tri riječi poslanik sallallahu alejhi ve sellem izliječio tu njegovu bolest, ali to je kad čovjek ima osnove u svom srcu, jel, da voli Allaha, da voli mešći, da voli vjeru, a ne da čovjek to sve zamrzi, otišao, udaljio se od vjere, sad mrzi i ljude koji su na istini i koji se oblače kako treba. Znači, sve zamrzi, sve proziva, sve. Ti ako si otišao tamo, budi gdje jesi, ehlen vesehlen, dođi, vrati se, ali nemoj drugi optuživati što se ostalo na onom pravom. Pa ovo je neki par savjeta, jel, koji sam htio podijeliti večeras sa njima, ali vjerujte, ona priča koju smo spomenuli na početku bila možda sasvim dovoljna da odemo kući, da razmišljamo o njoj i da znamo, jel, da nam drugi ne žele hajra ako mi sami sebi ne želimo. Principi naši su naš spas i uspjećemo koliko smo na tim principima. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da zaista budemo takvi, da nas on usmrti, a mi njemu najdraži, i molim Allaha subhanahu wa ta'ala da nas uvede u svoju obilnu milost. Wa jazakumullahu kullal khair.